Pa od jutro smo na vezi sa predstavnicima Srpskog nacionalnog veća u Hrvatskoj i sa našim dragim sugrađanima iz Kostajnice i naš cilj jeste da pre svega pojedinci, ali i institucije učestvuju u ovom prikupljanju pomoći. Kao što smo i naveli u onom apelu, mi najbolje znamo kako je sada u prethodnoj i u sljedećoj noći i u noćima koje će biti na tom prostoru, kada nemate krov nad glavom, kada nemate šta da obučete, kada ste istrčali iz svog doma onako u čemu ste bili u tom trenutku. I ja se zahvaljujem zaista svim institucijama i svim pojedincima. Sa nama je tu danas i direktor biblioteke u Obrenovcu, oni su zaista odazvali u velikom broju. Danas je sa nama i sindikat termoelektrane, danas su sa nama i naši prevoznici. Dragićević je dao besplatno i vozače i vozila, BOM je dao sredstva za higijenu i vodu i zaista ćemo se truditi da što pre dođe do najugroženijih područja u toku narednog perioda. Da li to znači da ova pomoć kreće već večeras? Pa u najkraćem mogućem periodu, s obzirom na to da je inostranstvo u pitanju i da moramo da uradimo carinske deklaracije i da se ovo sve popiše i da na jedan adekvatan način dođe do krajnjih korisnika. S obzirom na to da je kraj godine, građani možda nisu ni znali, ni očekivali su svakako da će se neka pomoć uputiti, ali pitaju da li će i narednih dana biti moguće sličnu pomoć uputiti? Svakako, Crveni krst će organizovati na nivou cijele naše države i to je nešto što ćemo i mi pratiti odavde. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Sa nama je i gospodin Slaviša Kopitić iz sindikata EPS-a, odnosno TENT-a. Na koji način se vi uključujete u ovu akciju? Pa, kao i uvek, kad je bilo potrebno, sindikat EPS-a je uvijek tu da pomogne. Ovo je zajedno smo učestvovali i kad je bilo potrebno za Ivanjicu, evo i sad kamion vode sindikat TENT-a donirat. Pomoći mi znamo isto kakva je situacija, preživjeli smo sve. Samo da napomenem da će sindikat radnika EPS-a učestvuje sa donacijom novčanom. Tako da uvijek kad je bilo potrebno, to smo da mogli pomoći.